Pratite nas na našem YouTube kanalu. Klikom na like i subscribe bit ćete obavješteni o novostima na kanalu. Vaša radiotelevizija Vogošća. Poštovani slušalci i gledalci programa radiotelevizije Vogošća, želimo vam dobro večer. U večerašnjoj emisiji između ostalog možete gledati. Među ovogodišnjim dobitnicima zahvalnica općine Vogošća Udruženje Mali svijet i karatista Emir Zundža. U osnovnoj školi Zahid Baručija u toku drugi upisni rok. Edukativno-kreativni centar Teto Pričalica proslavio 5 godina postojanja centra. U naselju Krivoglavci 2 u neposrednoj blizini spomeničkog kompleksa žrtvama fašističkog terora sagrađenog 1975. godine danima se izljeva kanalizacija. Osim što devastira ovaj prostor, opasnosti za lokalno stanovništvo od širenja zaraze posebno uzmeli se obzir visoke temperature. Također otpadne vode se izlijevaju na glavnu saobraćajnicu na Vogošćanskoj petlji, pa je time problem i veći. O cijelom slučaju upoznata je nadležna općinska služba i inspektorat općine Vogošća. Večeras najavljujemo i skoru sanaciju ovog problema. Kadrove koje gledate snimljeni su u naselju Krivoglavci 2, u kojem već 2 mjeseca zbog kvara na jednom od kanalizacionih priključaka protiču fekalije od kojih se širi nesnošljiv smrad. I to kroz spomenik žrtvama fašističkog terora iz 1941. godine. Sve to već danima bespomoćno gleda Senada Selimović, koja živi u neposrednoj blizini ovog spomenika. Ne mogu da prolazim, teško mi je i bolesna sam, mogu infekciju dobiti. I djeca ne mogu da dođu. Kvar je od cijevi, je li tako, kanalizacionih gore priključaka? Jeste, sad ja ne znam ko je uradio to, presjekao i šta je. Ja sam se žalila, zvala i... Tako je, dakle, već evo 2 mjeseca. Tako je 2 mjeseca, to smrdi noću, ne možeš da dišeš. Ako je prozor otvoren, ne možeš da dišeš. Fekalije se izlijevaju na glavnu saobraćajnicu na Vogošćanskoj petlji, što je dodatni problem mještanima, ali i svim učesnicima u saobraćaju zbog straha od zaraze. Fekalije idu i to odavno, mi moramo kad idemo peške taksi, kad izađemo na stanici moramo obilaziti, gledati hoće li nas kola udariti. Jedno taksista, ako idem s taksijem, meni žao da čovjek isprlja kola, ja nakupim kesa pa pješke i polako prekoračim. Nije ovo jedini problem u naselju Krivoglavci 2. Pored spomenika, kaže gospođa Senada, svako večer se okuplja omladina koja iza sebe ostavlja smeće. Molila bi ako može da dolazi policija naveče, da obilazi, jer su prije dok su vlasnici bili, dolazila policija, obilazila, sad niko, ja sam sama, žena stara, nekad mi dođe i na vrata, jedan mi je slučaj bio kad mi je muž bio bolestan, lupali su mi na vrata, nikog nema, pije se, baca se smeće. O cijelom slučaju upoznati su u općini Vogošća i u općinskom inspektoratu. Po prijavi građana Krivoglavca 2 inspekcija je zajedno sa službom za komunalne poslove obišla lokaciju, kom prilikom je utvrđeno da je došlo do oštećenja na lokalnoj kanalizacionoj mreži, odmah iznad spomenika partizanima, tako da je utvrđen, znači kvar lociran, kroz hitne intervencije će nadležna općinska služba u skladu sa zakonom o komunalnim djelatnostima u čijoj nadležnosti održavanja lokalne kanalizacione mreže angažovati putem hitnih intervencija odabranog izvođača, te će u naredni dan, 2 taj kvar sigurno biti saniran. Tačno za mjesec dana na ovom mjestu trebala bi se obilježiti 83. godišnjica prve partizanske diverzantske akcije. Do 7. septembra dovoljno vremena da se uz najavljenu sanaciju kvara i ovaj spomenički kompleks, koliko je to moguće, vrati u prvobitno stanje. Među ovogodišnjim dobitnicima zahvalnica općine Vogošća je Udruženje Mali svijet, koji postoji već 8 godina. Udruženje kontinuirano radi ekološke projekte na području naše općine u saradnji sa sufinancijerima, kao što su općina Vogošća, Ministarstvo privrede kantona Sarajevo, UNDP i drugi pravni subjekti, osnovne škole koje djeluju na području općine Vogošća i srednjoškolski centar Vogošća.
Udruženje Mali svijet kontinuirano već godinama radi na podizanju svijesti građana i ekološkoj edukaciji mladih kako bi se oni odgovorno ophodili prema životnoj sredini. U udruženju su zadovoljni zbog dobijene zahvalnice općine Vogošća, jer je lokalna zajednica prepoznala njihov angažman i kvalitet uspješno realizovanih ekoloških projekata. Ovim putem želio bi se da zahvalimo opštini Vogošća na ukazanom povjerenju i odavanju priznanja i zahvalnici koji su prepoznali rad udruženja u prethodnom periodu na teritoriji na području opštine Vogošća. Za udruženje Mali svijet ova zahvalnica znači puno i to nam daje nam podstrek za naredne aktivnosti i projekte i to. Udruženje Mali svijet je u prethodnom periodu realizovalo niz ekoloških projekata na području općine Vogošće, kako u saradnju sa školama koje se nalaze na području općine Vogošće i njenim učenicima, tako i sa mještanima i drugim građanima općine Vogošća. Mali svijet postoji i uspješno djeluje već 8 godina, a udruženje je formirano sa osnovnim ciljem, to je da se što kvalitetnije zaštiti životna sredina. Udruženje Mali svijet, pored zaštite životne sredine, bavi se drugim ciljevima koji imaju u svom programu rada, tako da je prioritet zaštita životne sredine, rad sa mladom populacijom, pokušavanje izrađivanja ekološke svijesti kod najmlađe populacije, kroz ekološke sekcije kod škola te aktivnostima na terenu. Jedan od projekata po kojem je ovo udruženje postalo prepoznatljivo je akcija čišćenja pod nazivom Čisti lijep Kremeš. Također, na lokalitetu Kremeša članovi Malog svijeta postavili su i table sa porukama da budemo odgovorniji prema životnoj sredini uz slogan "U prirodi sadi drveće i cvijeće, ne bacaj smeće". Udruženje Mali svijet je na području općine Vogošća u prethodnom periodu realizovao niz ekoloških projekata kako u samim školama, znači na teritoriji općine Vogošća, tako i na terenu koji se odnosi konkretno na Gornju Jošanicu, na Kremeš, na Jošanički potok, gdje smo odradili uklanjanje velikog dijela divljih deponija gdje nije regulisano oko odvoza i otpada tog materijala. Pokušali smo da ukažemo na ekološku svijest građana kako bi se poboljšali uslovi za život kroz ekološke akcije, čišćenja otpada, postavljanja ekoloških tabli sa upozorenjem da se ne odlaže otpad na nepropisan način, postavljanjem korpi za otpad i niz drugih aktivnosti. U okviru projekta koji je podržala općina Vogošća i UNDP u nekoliko vogošćanskih škola zasađene su i sadnice ukrasnog drveća te postavljene korpe za otpadke. Također, udruženje Mali svijet je organizovalo različite radionice koje za cilj imaju jačanje ekološke svijesti. Jedan od ovogodišnjih dobitnika zahvalnice općine Vogošća i 13-godišnji Emir Zundža, učenik osnovne škole Mirsad Prnjavorac. Istaknuti je sportista, član karate kluba Sambon. Ovo priznanje se dodjeljuje uz Dan općine Vogošća organizacijama i pojedincima za poseban doprinos razvoju i pozitivnoj promociji općine Vogošća. Ovo je 13-godišnji Emir Zundža, Vogošćanin koji je uspješan sportista u karate klubu Sambon. Postiže Emir zapažene rezultate, ali i osvaja razne medalje. Bavim se karateom već 7 godina u karate klubu Sambon. Osvojio sam mnoštvo medalja na raznim takmičenjima. Moji najznačajniji rezultati su prvak Balkana, vice prvak države, prvi na Grand Prix Croatia i treći na tatami kupu u Mađarskoj. U razgovoru sa Emirom saznali smo koliko mu znači jer se našao među pojedincima koji su dali značajan doprinos svojoj općini. Veoma sam sretan što sam dobitnik ove nagrade. Zahvaljujem se svima onima koji su me predložili za ovu nagradu i mogu vam obećati da ću se potruditi da u narednom periodu budem što bolji i uspješniji. Kaže da je oduvijek htio trenirati ovaj sport. Ja sam gledao taj sport na televiziji, svidio mi se, pitao sam babu da me odvede na trening i pristao i odšao sam na trening i sad mi se više svidio od tada. Prilikom našeg susreta pitali smo Emira koji su njegovi ciljevi u budućnosti, na šta on odgovara. Da budem evropski prvak i svjetski prvak. Imaš nekog uzora? Ima moj trener Kenan Alkadić i Amir Varajić. Koliko ti znači što te je tvoja lokalna zajednica prepoznala? Pa baš mi znači, veoma sam zadovoljan, sretan. Emir Zundža je ovogodišnji dobitnik zahvalnice općine Vogošća.
Ostanite uz Vogošćansku hroniku. Učenici i nastavnici su još uvijek na zasluženim odmorima, ali u školama se već odavno vrše pripreme za novu školsku godinu. Kako se bliži septembar, taj proces se intenzivira. Tako je u osnovnoj školi Zahid Baručija u Vogošći drugi upisni rok u toku. Broj učenika u novoj školskoj godini biće poznat tek po okončanju avgustovskog upisnog roka. Iako još uvijek traje ljetni raspust, menadžment osnovne škole Zahid Baručija aktivno radi. Prvi upisni rok za đake prvake završen je već u februaru, gdje je upisano 93 učenika. Ovaj drugi upisni rok koji je počeo 1. avgusta i završava 31. avgusta, već do sad imamo nekih 5-6 učenika, odnosno roditelja koji su prijavili svoju djecu jer nisu izvršili upis u redovnom roku. Ovo je vanredni rok, odnosno rok gdje mogu roditelji upisati svoju djecu ako su iz nekih opravdanih razloga, odnosno nisu završili taj posao u februaru mjesecu. Osim njih, prvi razred mogu i upisati na zahtjev roditelja i preporuku komisije i učenici, odnosno djeca koja do kraja ove kalendarske godine navršavaju 6 godina. To je taj neki prijevremeni upis. Mi očekujemo i ove godine da formiramo, i sad već imamo uslove da formiramo najmanje 4 odjeljenja, međutim ako upišemo preko 104 učenika, odnosno 105 i više u skladu sa pedagoškim standardima, mi ćemo morati formirati i 5. odjeljenje. Za upis budućih školaraca potrebna je standardna dokumentacija, ističe direktor Kurtović. Po pitanju dokumentacije koja je roditeljima potrebna da upišu učenike, odnosno svoju djecu prvi razred, to je izvod iz matične knjige rođenih, ljekarsko uvjerenje, CIPS-ova prijava roditelja kojim određujemo pripadnost školskom području i uvjerenje da je učenik u godini prije upisa pohađao redovni predškolski program. U razgovoru direktor dodaje da će nakon završnih radova na dogradnje škole učenici i nastavnici imati još bolje uslove za boravak i rad. U ovoj školi ćemo zaista pokušati da napravimo što bolje uslove. Vjerovatno ovaj period prvoga polugodišta gdje imamo ove godine ponovo porast broja učenika za nekih 50 u odnosu na prošlu školsku godinu, imat ćemo još malo po pitanju organizacije, još malo nekih problemčića, međutim to ćemo sigurno riješiti na adekvatan način i naši roditelji ne treba da razmišljaju o tome, zaista se trudimo da napravimo dobre uslove da naša djeca ovdje stiču dobra znanja. Do početka nove školske godine ostalo je jako malo. A dok se školsko zvono ne oglasi, učenici mogu uživati u ostatku ljetnog raspusta. Sinoć je u prostorijama Edukativno-kreativnog centra Teta Pričelica održana proslava povodom 5 godina postojanja centra. Lidija Zjedinović, popularna Teta Pričelica, je okupila drage ljude, prijatelje i saradnike, među kojima je posebno interesovanje izazvao poznati doajen sarajevskog glumišta Miki Trifunov, prijatelj centra. Svečanom događaju prisustvovala je i naša ekipa. U Edukativno-kreativni centar Teta Pričalca Lidija Sejdinović je utkala ljubav i snove. Već 5 godina ova posebna žena, okružena sličnim ljudima, gradi mjesto gdje stanuje drugarstvo. Sinoć su u centru vladale posebne emocije. 5 godina vrijednog truda i rada i ljubavi i kreativnosti iza nas i nekako je ovo dan kada se osvrćemo, kada se prisjećamo tog našeg puta i naravno pravimo planove i za dalje i stvarno je ovo dan koji je posebno emotivan za cijeli tim Tete Pričalice i naravno za sve prijatelje i saradnike koji su ovdje s nama. Tim povodom smo zato i pozvali našeg dragog Mikija Trifunova da nam još pojača te emocije kroz poetski performans, da zapravo u jednom prelijepom ambijentu koji slavi književnost i gdje svakodnevno i mi rastemo sa djecom se nekako na adekvatan način obilježi. Ja kada se osvrnem na posljednjih 5 godina i kada promislim šta smo mi dali za našu zajednicu, zbilja mogu bez lažne skromnosti reći da imamo danas šta slaviti. Specijalni gost na proslavi je bio poznati sarajevski glumac Miki Trifunov, koji nam je ispričao kako je upoznao Lidiju. Ja sam imao neke svoje invente, neke nastupe u Kate Govorušić ulici, to je Steakhouse negdašnji bio svakog ponedeljka. Onda jedna grupa sa filozofije, sa književnosti dolazili su svakog četvrtka. I ona je bila među njima. I to je, Bogam, da god je trajalo, mi smo se vrlo intenzivno družili, lijepo, i onda je to preraslo u
u prepoznavanje nekih, znate, nešto što vas čini ljudima, dobrim ljudima, u dobrom okruženju, razumijete? A stih to može, sigurno. Ma svaka lijepa reč to može, ako pristanete na nju. A kad ste terz, onda ne pristajete ni na sebe, odmah. Čim ustanete, odmah ste krivi. Saradnici Tete Pričalce su u proteklih 5 godina postali Lidini prijatelji, koji je podržavaju i bodre u svemu što radi. Mi danas ćemo da nabacimo peticu za našu Teta Pričalicu i za još puno, ako Bog da, uspješnih godina, još puno godina stvaralaštva. Teta Pričalica nam je mnogo pričala ovih proteklih 5 godina, mnogo nam je lijepoga izvezla. Bilo je zadovoljstvo biti dio ove priče i naravno podržati Lidiju u svemu onome što radi. Ovo je jedan novi sadržaj za Vogošću, ali ne samo za mališane koji imaju tu sreću da budu dio ove jedne porodice. Zaista se radi o projektu jednoj kući koja svoj značajan doprinos daje cjelokupnoj lokalnoj zajednici, a to smo najbolje mogli vidjeti u ovoj saradnji koju smo nedavno ostvarili u okviru Vogošćanskih dana. Teško je ne biti emotivan danas. 5 godina je kako prijateljstva, tako i divne saradnje sa našom Lidijom, Tetom Pričalicom. Puno toga je doprinijela našoj lokalnoj zajednici i šire, koja je vodila Lidiju na edukacije i van Vogošće i zaista imamo samo riječi hvale i želimo zauvijek sarađivati sa njom. A Radio televizija Vogošća također čestita Teti Pričalci i Lidiji Sejdinović velikih 5 godina postojanja. Stigli smo i do sporta. Nakon kratke ljetne pauze, članovi bokserskog kluba Vogošće jučer su počeli pripreme za nastavak sezone u prvoj ligi Federacije Bosne i Hercegovine. Prvi dio treninga održava se u sportskoj dvorani. Snagu će brusiti i u teretani te bazeni prije prvih prvenstvenih mečeva. Krajem avgusta očekuju ih nastup na bokserskom turniru Sarajevo Trofej 2024. Prvo okupljanje članova i članica bokserskog kluba Vogošća nakon kratke ljetne pauze zakazano je sinoć u dvorani Amel Bečković. U klubu su počeli sa pripremama za nastavak sezone u prvoj federalnoj ligi, ali i za domaća i međunarodna takmičenja koje vogošćanske boksere očekuju do kraja ljeta. Pa jeste, sinoć je znači počeo nakon jednomjesečne pauze, počele su pripreme bokserskog kluba u našoj dvorani, u našoj sali, znači svaku noć od 20 sati su trenzi. Počeli smo sa pripremama gdje ćemo prvi 7 dana znači biti u sali, tu trenirati u sali jednom dnevno. Posle toga imamo 2 puta dnevno ćemo trenirati, znači jutarnji trenzi će biti u teretani, a navečer smo u sali 7 dana. Posle toga ide 7 dana bazena i navečer trenzi, znači idu u sali. Posle toga idemo opuštanje pred nastojeće takmičenje, znači ovaj trofej, Sarajevo Trofej, koji od 22. do 26. se održava u Sarajevu. Prvim dijelom sezone u klubu mogu biti zadovoljni kao i učešćem na održanim turnirima u kojima su bokseri pokazali znanje i kvalitet. Nastavak prvenstva donosi nove izazove. Znači mjesec dana smo imali odmora, odmorili smo se, pripremili smo se da možemo nastaviti sa trenizima i sa takmičenjima. Kakva su očekivanja boksera, obzirom da su počele pripreme i da vas očekuje taj jedan period i samih turnira i nastavak prvenstva? Pa već se sinoć znači, na treningu vidi da djeca su poželjela i treninga, a da su poželjela i takmičenja, mečeva, ti izazova novi. Evo nekako možemo reći, obzirom da su još uvijek ove ljetne vrućine, usklađujete svakako termine sa ovim temperaturama, naravno tu su i pripreme koje ćete imati u teretani? Pa jeste, izutra ćemo raditi kondicione treninge, a navečer ćemo trenirati u našoj sali. Znači kad zahladni izutra, kad ranije i navečer kad zahladni bit će treninzi. Kakva su očekivanja u nastavku prvenstva? Pa kao i uvijek, znači mi smo u samom vrhu, idemo opet gore, borimo se za neku od prva 3 mjesta. Što se tiče ovog turnira, znači 2 reprezentativca naša će nastupiti na ovom turniru i zato smo i krenuli ranije sa pripremama. Pratili ste olimpijske igre u Parizu? Ma jesmo, šta ćemo, moramo biti zadovoljni. Uspije sam doći na olimpijske igre, kamoli napraviti neki rezultat. Vogošćanskim bokserima, od kojih smo u proteklih više od 7 decenija postojanja kluba navikli na dobre rezultate i medalje, želimo mnogo sreće i uspjeha u nastavku prvenstva.
Poštovani slušalci i gledaoci, toliko za večeras. Lijep pozdrav i ugodnu večer želi vam ekipa koja je realizovala ovo izdanje emisije. Doviđenja.